Povodom izbora za nacionalne savjete danas je u prostorijama Bošnjačke demokratske zajednice Sandžaka održana konferencija za štampu na kojoj se obratio predsjednik ove stranke dr. Jahja Fehratović, koji je rekao da je od velikog značaja da se u spisak za izbore upišu svi Bošnjaci. Obzirom da se nalazimo još svega mjesec dana od održavanja tih izbora, Bošnjačka demokratska zajednica Sandžaka koristi ovu priliku da na samom početku pozove sve Bošnjake da se upišu u birački spisak, odnosno da provjere da li se nalaze u posebnom biračkom spisku Bošnjačke nacionalne zajednice. Ukoliko se ne nalaze, onda nemaju pravo izlaska na izborima za Bošnjačko nacionalno vijeće, obzirom da je limitiran datum do kada se trebaju svi upisati, kada će se zatvoriti birački spisak, jako je važno da svi ljudi, svi punoljetni Bošnjaci i Bošnjakinje provjere da li se nalaze u biračkom spisku Bošnjačke nacionalne zajednice i ukoliko se ne nalaze da se upišu kako bi ostvarili pravo da izađu na izbore za Bošnjačko nacionalno vijeće na kojima će izabrati predstavnike svoje koji će u budućem mandatu 4 godine predstavljati u pogledu njihovih nacionalnih pitanja. On je rekao da stranka kao takva neće izlaziti na izbore ukoliko će to narušiti opću atmosferu sazrijevanja Bošnjaka ovih prostora, ali da konstantno razgovaraju sa predstavnicima Bošnjaka iz kulturnog, vjerskog života. Također, jedna još važna stavka jeste lista za Bošnjačko nacionalno vijeće. Bošnjačka demokratska zajednica Sandžaka, kao što smo jučer izjavili, je blizu da donese konačnu odluku o formiranju liste. Naravno, mi ne želimo kao partija da idemo novim izborima ukoliko to hoće narušiti jednu opću atmosferu sazrijevanja Bošnjačke nacionalne zajednice, ali također želimo da kažemo da ovih dana intenzivno razgovaramo sa predstavnicima vjerskog, kulturnog, prosvjetnog života i da smo veoma blizu da donesemo odluku da se napravi jedna patriotska lista koja će na izborima za Bošnjačko nacionalno vijeće ponuditi svoje kadrove kao najrespektnije za koje mi smatramo da su takvi i koji će imati priliku da budu birani od bošnjačkog naroda na izborima za Bošnjačko nacionalno vijeće. Na pitanje novinara o pregovorima između SDA i Islamske zajednice dr. Jahja je rekao: Bošnjačka demokratska zajednica Sandžaka nije pregovarala direktno niti učestvovala u pregovorima sa gospodinom Ugljaninom, odnosno njegovom SDA Sandžaka. Gospodin Ugljanin je imao pregovore, odnosno razgovore, imao je na njegov zahtjev, koliko smo mi upoznati, dolazak u mešihat Islamske zajednice u Srbiji i kod predstavnika Bošnjačke akademije nauka i umjetnosti. Naravno, smatramo da je to jedan veliki korak ka općem objedinjenju bošnjačkog naroda, dakle ka jedinstvu, ali svakako da je to doprinijelo da će kampanja koja će uslijediti biti dosta relaksiranija, ali također mi kao partija još uvijek nismo razgovarali. Naravno, mi smo uputili poziv i SDA Sandžaka i SDP kao partiji da razgovaramo koliko je mogućnost da napravi se jedna zajednička lista, opća bošnjačka lista. Do sada nismo učestvovali direktno u tim razgovorima i koliko smo obaviješteni, ti pregovori su dosta korektni, daju dosta rezultata, ali u svakom slučaju mislim da je period pred nama odlučujući i da ćemo, ako Bog da, vidjeti šta će se događati kad je u pitanju. I da vas posjetim da je Bošnjačka demokratska zajednica partija koja u svojim, dakle, osnovnim aktima, u svojim programskim načelima, u svom statutu i svim ostalim najvažnijim dokumentima partije, jedan od glavnih prioriteta jeste jedinstvo islamske zajednice i to je sada također u jednom najznačajnijem fokusu kad je u pitanju Bošnjačka demokratska zajednica Sandžaka. Dr. Jahja je rekao da je Bošnjačkoj demokratskoj zajednici Sandžaka najvažnije jedinstvo islamske zajednice i bošnjačkog naroda i da je to važnije od bilo kakvog učešća u vlasti, bez obzira da li je to Bošnjačko nacionalno vijeće ili lokalna vlast.